večer, gledatelji. Evo, javljamo se s Voštoga trga u Splitu. Uršula Naev na gitari, Kristijan Ihaljević. Vas zabavljaju večeras, uživajte. Dobro večer, zabavlja vas Uršula Naev na gitari, Kristijan Ihaljević. Za Voštinog trga u Splitu uživajte. Sretan praznik, svjetski dan glazbe svima. Pjesme je ono što opisuje glazbu. More than words. Your love for me is real. Pour up what
Zabavlja vas Uršula, Naev i Kristijan Mihaljević na gitari. Za sam kraj, ja bih stvarno voljela jednu krasnu pismu. Pa neću ništa govoriti. Hvala vam što ste tu. I sretan dan glazbe. Kristijan Mihaljević na gitari, Uršula na vokal. I bend. Vas zabavljaju na Voćnom trgu. 21.6.2020. Usri Splita, 5 metara od mora. Zagrli me ti bolj, pokri me blizim, pusti neka. I'm
inače glumica Hrvatskog narodnog kazališta, a i vokal i pjevačica. Vas zabavlja večeras. Power of love.
sounds of your heart beating. Baby, please forget me. Jedan pun sretavan svjetski dan glazbe 21.6.2020. Uršula Naev i band vas zabavljaju. Metera od rive. Sometimes I am pretend that I'm ready to learn for the power of love. Sa lijeve strane se nalazi poznata brijašnica iz Velog Mista, meštar obaluna. Sretan vam prvi dan leta, sretan vam međunarodni dan jazza, sretan vam svaki idući dan u životu, slušajte muziku, hvala vam, hvala. Laku noć, vidimo se, doviđenja, to bi bilo sve za večeras.